Dobro jutro, poštovani gledalci. Početkom decembra 2017. godine snijega je bilo na planinama, ali i u nizinskim predjelima. A prije dva dana snijega samo malo, i to na planinama. U prilogu ovome govore slike sa Vlašića na datum 2.12. ove godine, to jest prije dva dana, i ona slika od prije 5 godina, na 2.12.2017. godine. Dakle, razlika je očita. A koliko je bio snježan početak decembra te godine, govore i podaci visine snijega na današnji dan. 5 godina kasnije situacija je drugačija, pa snijega još barem u nizinama nećemo vidjeti u ovoj prvoj dekadi decembra. Nedjelja nam tako u toku dana donosi nastavak dosta oblačnog vremena, uz prolaz kišnih padavina, glavninom prva polovica dana do popodneva, a u južnim i jugozapadnim područjima i u drugom dijelu dana, gdje se očekuje najveća količina kiše u ovoj epizodi padavina. U toku noći na ponedjeljak u Bosni i smanjenje oblačnosti sa uslovima za stvaranje magle ili niske na oblake do ujutru, što bi tako lokalno po kotlinama i nizama obilježilo jutro i prije podne prvog dana nove radne sedmice. Tokom dana sutra, u dijelovima Bosne nakon oblačnog vikenda se očekuje više sunčanih vremena, što će doprinijeti porastu temperature zraka, a u Hercegovini još mjestimično moguće i malo kiše. Danas najviše u domenu prohladnije vrijednosti, te će biti od oko 4 koliko će biti u hladnijoj krajini, a u ostatku zemlje uglavnom između 7 i 13 stepeni Celzijusa. Sutra najniže jutarnje će se kretati između 1 i 7 prema jugu zemlje do oko 10 stepeni Celzijusa, a one najviše dnevne u Bosni od oko 8 pa do čak 14-15 stepeni Celzijusa koliko bi lokalno moglo biti prema sjeveru, te na krajnjem jugu zemlje. U nastavku hefte promjenljivo sa povremenom kišom, koje već može biti mjestimično u utorak. Vrijeme ne tako hladno, čak šta više za doba godine i toplije od prosjeka, o čemu je već i jučer bilo riječi, a to opet vidimo i na ovoj karti po najnovijem izlazu Europskog centra za srednjoročne vremenske prognoze. Atlantik bi inače bio dosta aktivan u toku naredne sedmice sa poljima niskog pritiska, to je ciklonama koje bi utjecale dosta na vrijeme u zapadnoj Europi, a jedan ciklonalni centar bi oko četvrtka, petka donio nestabilno vrijeme od Španije, Francuske prema Alpima, tako donoseći nestabilno vrijeme i u našim predjelima, a u alpskim predjelima i novi snijeg. Međutim, izgledno ni ova promjena ne bi donijela zimske prizore u ove naše niže krajeve, s obzirom da ćemo biti u toploj strani ovog ciklonalnog centra, a tek pri njenom proskoku subote je moguć upad nešto hladnijeg zraka, koji će inače u toku sedmice dosta vladati u sjevernoj, sjeverozapadnoj i zapadnoj Europi, a koji bi se potencijalno mogao spustiti i pokrenuti prema nama prolaskom ovog niskog polja pritiska. Na ovoj slici vidimo samo jedan scenarij modela, a s obzirom da je još podalek termin, izmjene su svakako moguće, pogotovo zbog složenosti vremenskih sistema koji će vladati nad europskim kontinentom, tako da promjene u njihovom prostornom rasporedu dovode i do drugačijeg vremenskog scenarija kod nas. Inače, prognoze za ove dalje termine su zbilja dosta nepouzdane, s obzirom na naša realna scenarija koji modele prikazuju. U svakom slučaju vi pratite moju zvaničnu Facebook stranicu Meteorološki centar Babić Meteo, te budite upoznati sa najnovijim kretanjima budućih razvoja vremena. Lijep pozdrav i ugodan početak nove radne sedmice.